Dobar večer, poštovani gledalci. Predsjednik države Mladen Ivanić se pojavio pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine kako bi odgovorio na pitanje u vezi sa organizacijom neustavnog referenduma o danu RS-a. Ivanić tvrdi da ne želi komentirati svoje političke izjave koje je davao ovim povodom. Neustavnost dana RS-a i dalje je predmetom komentiranja, kao i pozivi na saslušanje nekih od čelnih osoba iz političkog miljea Bosne i Hercegovine. U svojstvu osumnjičenog pozivu tužilaštva Bosne i Hercegovine odazvao se Mladen Ivanić, koji nije želio komentirati rad ove institucije. Ja neću komentirati rad tužilaštva, reći što sam danas uradio. Ja sam pozvan da dam u svojstvu osumnjičenog komentar jedne političke izjave. I smatrao sam da političke izjave ne treba da komentarišem, jer sam osumnjičen u svojstvu pomagača. Ja političke izjave smatram političkim izjavama i zato nisam iznosio nikakvu odbranu i nisam htio to da komentarišem. Osvrnuo se na poboljšanje bilateralnih odnosa Srbije i naše zemlje, te iznio pozitivan stav oko najavljenih zajedničkih infrastrukturnih projekata. A moj stav je da bi bilo krajnje vrijeme da se prestane pričati o prošlosti, o stvarima koje nas razdvajaju i da se okrenemo budućnosti. U tom smislu sam vrlo ohrabren jučerašnjim posjetom, jer u moru negativnih stvari juče im je bila jedna pozitivna. Vidjet ćemo se ponovo na ovom istom mjestu, jer očito jedan dio političara smatra da nas sud treba disciplinovati. Stav je Ivanića oko krivične prijave koju su podnijeli SDP, DF i GS protiv kompletnog zapovjednog lanca oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Noćna mora Milorada Dodika. Američka ambasadorica Maureen Cormack još jednom je pojasnila kako je došlo do nametanja sankcija Dodiku. Cormack tvrdi kako sankcije nisu donesene lako, niti je to isključiva odluka State Departmenta. Mi mislimo da je to vrlo važan korak za Bosnu i Hercegovinu, gdje se pokazuje međunarodna posvećenost tome da se postiže napredak u Bosni i Hercegovini. Ono što želim reći i opet ponoviti što se tiče stava Sjedinjenih Američkih Država, mi sebe vidimo kao one koji staju u odbranu Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji je jako važan za Bosnu i Hercegovinu. Ovo je bio vrlo važan, ozbiljan korak. Nije donesen na brzinu, razmatran je dugo, to je bio cijeli proces tokom kojeg je više agencija, više ministarstva učestvovalo u razmatranju donošenja sankcija i Sjedinjene Američke Države smatraju da je jako važan, to su vrlo složene stvari, donošenje sankcija i same sankcije, a što se tiče tehničkih detalja, ministarstvo trezora je to koje može objasniti tehničke detalje. Prvi čovjek manjeg BH entiteta iskoristio je susret s ruskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini Petrom Ivancovom kako bi ponovo dao svoj komentar o sankcijama koje su mu nametnule Sjedinjene Države. Dodik također nije propustio priliku da se oglasio najvećem mrzitelju Srba IRS-a, poznatijem kao Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik prokomentirao je sankcije koje su Sjedinjene Države uvele protiv njega, ali i istakao da bratska Rusija nije slijedila američki primjer. Kao što znate da je Ruska federacija, Ministarstvo inostranih poslova, odbacilo sankcije i ne moram ja o njima da pričam. Najbolje je reklo Ministarstvo inostranih poslova. Ja, dakle, ne osjećam se nimalo posebno loš ili nešto ugrožen činjenicom da su te sankcije dovedene. Mislim da su nepravedne i da su dio spina koji se ovdje radi. Dodik ponovo ima šta reći o radu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ističući tendenciju ove institucije da navodno degradira RS, ali i prema njegovim riječima sve Srbe. Pokušaj da se Ustavni sud prikaže kao mjesto političkih odluka veoma je opasno za Bosnu i Hercegovinu, kazao je Dodik. Ono što govore mnogi da je Ustavni sud i formiran i da služi isključivo da bi politički dijelovi modelirao novi politički sistem, kroz to da nametnute rješenja ranije visokog predstavnika legalizuje, van ustavna i mnoga druga, a sada vidimo da se upustio u jednu veoma opasnu političku igru u kojima degradira ustavno već postignuta i data prava i Republici Srpskoj i srpskom narodu. Kazao je i da Ustavni sud ima privilegovan stav prema federaciji. Oni su zaštitili federaciju i nepravni i neustavni rad organa federacije i na taj način, dakle, još jednom kažem, definitivno potvrdili da su politički mjesto za političko odlučivanje i presuđivanje prije svega Republici Srpskoj i srpskom narodu u Bosni i Hercegovini. Dodik je stava da Vijeće ministara nije adekvatan sagovornik nijednoj vladi u regionu, jer to tijelo predstavlja pomoćni organ predsjedništva Bosne i Hercegovine.
U skladu s tim spomenuo i predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Zvidić nije predsjednik nikakve vlade, nek savjeta ministara i da se tamo neki ga i lažno predstavljali. S druge strane, dakle, savjet ministara, kao što sam rekao, pomoćni organ predsjedništva Bosne i Hercegovine pustao i Bosna i Hercegovina nema vladu, nek ima savjet ministara. Dodao je i da će u četvrtak s predsjednikom HDZ-a raspravljati o zakonu o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. A Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine je sazvalo preskonferenciju kako bi se pohvalilo svojim rezultatima i napretkom koji je ostvaren na putu prema NATO-u. Ministrica, kao i njeni zamjenici, ali i načelnik zajedničkog štaba, nisu imali ništa reći o korištenju pripadnika oružanih snaga tokom proslave u Banjoj Luci. O tome će navodno govoriti iduće sedmice. Ministarstvo odbrane i oružane snage Bosne i Hercegovine nisu podržali održavanje dana RS-a, kazala je ministrica Pendeš, te istakla kako se provodi interna istraga zbog angažiranja oružanih snaga povodom aktivnosti u vezi sa 9. januarom. Da li u procesu, znači aktiviranja ili angažiranja oružanih snaga u povodu aktivnosti vezanih za 9. siječanj ove godine, ja sam zadužila i dala zadaću da načelnik zajedničkog stožera provede istragu kroz jednu odluku sam definirala koje su njegove zadaće i krajnji rok do kada treba meni dostaviti izvješće drugog, to je sljedeći tjedan, znači sljedeći četvrtak. Povodom krivičnih prijava podnijetih protiv rukovodstva Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, ministrica je naglasila kako vjeruje u pravosudni sistem naše zemlje. Ja vjerujem, bez obzira da li netko pokreće kakve tužbe, krivične ili ove prijave, ja vjerujem u pravosudni sustav Bosne i Hercegovine i temeljem toga, prema tome Ministarstvo obrane, ljudi koji vode Ministarstvo obrane, bez obzira da li netko misli ovako i onako, radi svoj posao temeljem zakonom i ustavom. Ministrica je istakla da se NATO put Bosne i Hercegovine nastavlja. Znate da imamo odluku apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine kad govorimo o Ham pjesku. Naravno, nisam spomenula, ali mi intenzivno radimo i pokušavamo otkloniti te nedostatke u procesu knjiženja, ne samo u Republici Srpskoj, nego i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da li oni koji sprečavaju Ministarstvo obrane i oružane snage da intenzivno rade na svim ovim pitanjima za koje imaju ustavnu i zakonsku nadležnost, rade u interesu euroatlantskih integracija evropskih ili protivno interesu, to ostaje javnosti da prosudi. U narednih 10 godina planirana je modernizacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine koja će koštati oko 300 miliona konvertibilnih maraka. Osim toga, iz ministarstva najavljuju kako će pokušati stimulirati ostanak mladih u Bosni i Hercegovini pomjeranjem dobne granice ostanka u oružanim snagama Bosne i Hercegovine koja sada iznosi 35 godina. Tokom večeri u Briselu će se sastati delegacije Srbije i Kosova koje će razgovarati u okviru dijaloga koji je pokrenula Evropska unija. Dijalog se nastavlja u periodu povišenih tenzija i verbalnih sukoba na relaciji Priština-Beograd. Srbijanski premijer najavljuje da će to biti razgovori o važnim temama te da se neće razgovarati o nezavisnosti Kosova. Nagledao sam se mnogo junaka na svim stranama i u našoj zemlji, i u drugim zemljama, nagledao sam se i u Beogradu, nagledao sam se i u Prištini, i u Zagrebu, i u Sarajevu, na mnogo mjesta sam se nagledao. Ali obično su junaci pred domaćim novinarima i obično pred novinarima koji su im naklonjeni. Malo tog junaštva nestane kada su oni koji drugačije misle preko puta njih. Ali na to mogu samo da se nasmijem i da kažem da mi je očigledno da neko ne želi uopšte razgovor. Jasno je njima da nikakva tema neće biti priznanje Kosova. Jasno je njima da nikakva tema neće biti povlačenje poternica, jer o tome se ne razgovara. O ratnim zločinima i ratnim zločincima se ne razgovara. I nećemo ni da razgovaramo o tome. Ako neće da razgovaraju, bolje da kažu ne želimo da razgovaramo nego što izmišljaju nekakve teme za koje znaju da je nemoguće da razgovaraju. Samo ja kažem, tresem se od straha za to što su rekli da će da nam kažu, pa ne tresem se, smešno mi je da to slušam. Ali ja sam siguran da to svakako neće ni biti tema. Kao što vidite, ja vam ne govorim šta je to što ćemo mi njima da kažemo, zato što sam ozbiljan čovjek i zato što želim da razgovaram o ozbiljnim temama. Ali oni imaju neke svoje te unutrašnje probleme, pa moraju valjda da pokažu mišiće, da pokažu da su mnogo snažni i jaki. Ne mogu da vam objasnim koliko mi je strah od tih velikih najava. Nema ništa od te posla, slobodno to zaboravite.
Problemi za američku administraciju se nastavljaju. Glasnogovornik Bijele kuće je bio natjeran da se skoro zakune novinarima, da će im uvijek govoriti istinu i da im neće namjerno lagati. Čini se da će u narednim godinama Sean Spicer imati mnogo problema zbog načina na koji je započeo svoju karijeru u administraciji predsjednika Trumpa. Glasnogovornik američkog predsjednika Sean Spicer početak mandata provodi u raspravi s novinarima oko toga hoće li im lagati ili će iznositi istinite informacije o dešavanjima u zemlji i svijetu. Spicer je prvog radnog dana sazvao vanrednu presicu kako bi medijima predstavio alternativne činjenice o tome koliko je ljudi prisustvovalo inauguraciji Donalda Trumpa, što se kasnije pokazalo kao laž. Novinar ABC News-a Jonathan Karl je na prvoj zvaničnoj presici praktično prisilio Spicera da položi zakletvu da će govoriti istinu, ali je i osim toga odlučio ponuditi drugačije viđenje svoje uloge. Čast je raditi ovaj posao. Vjerujem da je važno biti iskren sa američkim narodom. Nekada se možemo ne slagati s činjenicama, nekada se može desiti da ne razumijemo neke stvari, ali naša namjera nije da bilo kad lažemo američkom narodu. Mi smo u istom brodu. Vi nekada nešto objavite na Twitteru ili u tekstu, te onda tu vijest povučete i objavite ispravku, a to ne znači da ste namjerno pokušali lagati američki narod. Mislim da mi moramo imati isto pravo da se ispravimo na osnovu informacija koje smo primili od naših izvora. Na dodatno pitanje novinara o broju onih koji su prisustvovali inauguraciji, Spicer je kazao kako on ne odstupa od brojki koje je ranije iznio. Prema njegovim informacijama, Trumpova je bila najgledanija u historiji kako na TV-u, tako i uživo i online, ali se s njegovim brojkama ne slažu nezavisni i novinarski izvori. Novinari ističu kako će Trumpova administracija imati velikih problema sa ovakvim pristupom medijima. Bosna i Hercegovina i naša naučna zajednica izgubila je još jednog značajnog naučnika. U Sarajevu je umro Mustafa Imamović, historičar i pravnik, čiji su radovi obilježili nekoliko posljednjih decenija pravno-historijske nauke u našoj zemlji. U Sarajevu je umro pravnik i jedan od najznačajnijih historičara Bosne i Hercegovine u posljednjih nekoliko decenija, profesor dr. Mustafa Imamović. Rođen je 1941. godine u Gradačcu, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Studirao je, diplomirao, magistrirao i doktorirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. U penziju je otišao kao profesor emeritus historije države i prava na Pravnom fakultetu u Sarajevu. Tokom univerzitetske karijere predavao je na pravnim fakultetima u Beogradu, Novom Sadu, Mostaru i Rijeci. Također je predavao na odjeljenju za historiju Yale univerziteta te na više drugih univerziteta u SAD-u. Autor je monografija Pravni položaj i unutrašnji politički razvitak Bosne i Hercegovine 1878. do 1914. za koju je dobio Republičku nagradu za nauku Veselin Maslaša, zatim Bosanski ustav i Bošnjaci u emigraciji. Koautor je monografija Muslimani bošnjaštvo i ekonomski genocid nad muslimanima, kao i knjige Bosne i Hercegovina od najstarih vremena do kraja Drugog svjetskog rata. Autor je jedne od najznačajnijih knjiga iz bosansko-hercegovačke historije u novije vrijeme, Historija Bošnjaka. U bogatoj karijeri Imamović je bio autor i koautor nekoliko univerzitetskih i srednjoškolskih udžbenika. Uz to je objavio oko 350 studija, rasprava i članaka iz historije političkih i pravnih institucija BiH te bivše Jugoslavije, političkog i kulturnog razvitka Bošnjaka, različitih aspekata jevrejske historije i općenito razvitka civilizacije. Bio je urednik i član redakcije više časopisa i enciklopedija. Njegovi radovi prevođeni su i objavljivani na engleskom, njemačkom, španskom, albanskom, turskom, te arapskom i perzijskom jeziku. Toliko za večeras, poštovani gledalci. U nastavku slijedi vam serijski program Face televizije, a mi smo sa vama ponovo sutra u 19 sati. Doviđenja.